dobro uzdrmana kao i ovaj novogodišnji koktel, takva je bila jugoslovenska politička i privredna situacija prošle godine. Razni nacionalni šefovi kuhinja su nudili recepte da Jugoslaviju izvedu iz političkog i privrednog osokaka i siromaštva i inflacije i da njenim građanima donesu blagostanje. Sve ponude, da li iz Srbije ili Slovenije, su bile dobro garnirane, ali teške za probavu. Za građane je to značilo još više posegnuti u džep i mukotrpno izbrojati hrpu novčanica. Čak ni doček nove godine u beogradskom hotelu Jugoslavije nije mogao svako da plati. Ulaznica od preko 100 maraka po osobi, koji je došao sa partnerkom, mora čitavu mjesečnu platu da izbroji. Račun za pića naravno bio ekstra. Većina stanovnika glavnog grada je dočekala novu godinu na ulici, jer kod cijena za životne namirnice čak bi doček i kod kuće bio veliko opterećenje za porodični budžet. Ponoćni vatromet nije samo trebalo da simbolično označi prelazak i staru novu godinu, već je time istovremeno najavljeno stupanje na snagu reformi vlade Markovića. Najvažnija odluka vlade je uvođenje takozvanog teškog konvertibilnog dinara, brisanjem 4 nule sa dosadašnjih novčanica. Ko se ponadao da će sa jednim se potezom osloboditi inače do krajnje granice obezvrijeđenih novčanica, morao je biti razočaran. Mukotrpno brojanje starih novčanica se nastavlja, jer one i dalje ostaju u opticaju, samo sada sa daleko većim šansama. Savez izvršno već je donijelo odluku po kojoj je generalno omogućilo svim našim građanima da mogu kupovati devize, i to za sve namene za koje oni imaju interes. Ali za to je preduslov čvrsta disciplina one vrste koju ima recimo američki federalni rezervni sistem, koji ima Bundesbanka u Njemačkoj, da postoji monetarna disciplina, da država ne sme da štampa novac bez pokrića. Ako to bude uspio Ante Marković, a on to neće uspjeti, ako plemenske poglavice, kako ja zovem ove naše šest republika, koje se igraju državica u jednoj modernoj privredi u kojoj Evropa postaje, tako reći, celina, ako to plemenske poglavice ne shvate, oni će srušiti Antu Markovića i sve druge vlade, ako ne budu shvatili u našem zajedničkom interesu da se program Markovića podrži, a to znači da vlada ne sme da štampa novac bez pokrića. U štampariji novca na Topčiderskom brdu užurbano se štampaju još uvijek stare novčanice, iako će one za nekoliko nedelja biti povučene iz opticaja. Od novog teškog dinara ni traga ni glasa, bilo u obliku novčanice ili kovanog novca. Kovnica metalnog novca u Majdanpeku izbacuje sa trake novčiće koje i onako niko neće. Nove dinarske novčanice se mogu vidjeti samo u izložbenom paviljonu Narodne banke u Beogradu. One će nešto kasnije biti puštene u promet jer su prve štampane bez vodenog žiga. Sve ostale novčanice će biti povučene do kraja godine. Uz muziku građani Beograda slave uvođenje konvertibilnog dinara i njegovo vezivanje za njemačku marku, iako se ova mjera vlade može interpretirati kao očajnički pokušaj da se zaustavi rapidni pad vrijednosti dinara u odnosu na zapadne valute. Istovremeno kod fontane u Knez Mihajlovoj ulici građani pokazuju koliko im stari dinar stvarno znači. Osnovna stvar za svaku privredu, prvo, da novac postane stvar od poverenja. Kad vi kažete da dajete 7 dinara za marku, znači taj dinar nešto znači. A ako kažete da dajete 7 miliona, da karikiramo stvari do kraja, 7 miliona starih dinara za jednu marku, pa to više nije valuta, šta je to, to je kilogram hartije. Brisanjem 4 nule na starim novčanicama samo se jedno promijenilo. Građanima više nije potrebna kesa novčanica da bi kupili kesu namirnica. Suštinski znači se nije ništa promijenilo i novi dinar se nalazi na istim staklenim nogama kao i stari. Njegova konvertibilnost je više kozmetika, više od reklamnog nego stvarnog značaja.
i mere vlade Ante Markovića će pogoditi, kao što to obično biva u svim zemljama, najviše stradaju oni koji mogu najviše da ponesu, to su široki slojevi naroda. Bez stabilne situacije u zemlji i bez podrške stanovništva nije moguća ni stabilizacija dinara. Planirana privredna reforma je moguća samo uz radikalne promjene političkog sistema. Međutim, običnog radnika ne interese politika, već ono što on u kesi može ponijeti kući. Hoće li uspjeti mjere Ante Marković? Pa, hoće, uspjeće. On je njemu povećao platu, a radniku nije. Hoće li ove mjere Savezno izvršno vijeće uspjeti? Pa, verovatno njima, samo pa imaju po 20 milijardi, a nama sirotinji ne veruju. To je čista propast, ja ne znam dok će onda se održi, do februara maksimalno. Kada je svadba, onaj svirač udara u talambas. Znate šta je talambas? To je bubanj. Kaže, lepa je, bam, talambas. Mlada je, ovo ono, hvale, hvale, hvale. I na kraju šta ispada? Kaže, dom će vidi me. Znači, o tom dineru vidjet ćemo kroz 6 mjeseci šta je. Ako svi složno stanu u red za Ante Markovića i podrže njegove reforme, može se očekivati da mjere za ozdravljenje privrede uspiju. Plaće su već zamrznute, ali se zato očekuje povećanje cijena, a samim tim i inflacije u narednom periodu. Ova inflacija će vjerovatno ugroziti i ovaj najnovi dinar. Sve dok savezna vlada nema ona ovlašćenja poput vlade u razvijenim tržišnim privredama, Jugoslavija će se i dalje vrtiti u đavoljem krugu privredne krize. Najvišu cijenu će ipak platiti obični građanin, neovisno od tog da li će cijene imati 4 nule više ili manje, a na priznanje inostranih banaka dinar će morati još dugo da čeka. Bacate stari dinar, šta sa novim dinarima, što mislite o novom dinaru? O novom dinaru? Pa ja mislim da će se nešto promeniti i srećna sam zbog tih novih dinara. Vjerujem u Markovića i nadam se da će nam biti bolje. Prevod ovog kraćeg komentara, sve ostaje po starom.